Altı, nakon ove prekrasne izvedbe na gitari, nastavljamo u glazbenom stilu. Pozdravljamo večerašnje goste, Def Band Dlan i violinistice Đurđica Šakić sa svojom kompozicijom Conte Partiro, izvješće Conte Partiro, Ivana Feljan, My Heart Will Go On. One su inače članice projekta Violin Music for All, koje vodi profesorica Renata Novoselec. Pozdravljamo ih, molim vas jednom pozdravljamo. Poznato je da je Beethoven bio gluh u vrijeme